Američki ministar odbrane Lloyd Austin rekao je da će sukob u Ukrajini na kraju biti riješen za pregovaračkim stolom, ali je nemoguće reći kada. Mislim da će se na kraju o ovom sukobu odlučivati za pregovaračkim stolom, ali kada će doći do te tačke još je teško predvidjeti, rekao je Austin poslije drugog sastanka odbrambene kontaktne grupe za Ukrajinu u vazduhoplovnoj bazi Ramstein u Njemačkoj. On je rekao da će se nastaviti raditi na tome da Ukrajina bude u najboljoj mogućoj poziciji za mirovne pregovore. Ruski predsjednik Vladimir Putin rekao je na Istočnom ekonomskom forumu da Rusija nikada nije odbacila razgovore o Ukrajini, ali ti razgovori treba da budu zasnovani na sporazumima iz Istanbula, a ne na nekim efemernim zahtjevima.